predsjednik općinskog odbora, članovi simpatizeri SDA, dragi gosti, assalamu alaikum i dobar dan. Mi smo razgovarali prije ove tribine, naravno ja sam se spremio za seriju ovih tribina po kartonu, da li je uz prisustvo najviših, najvećeg rukovodstva stranke potrebno da ja govorim pred ovim skupom, s obzirom da evo, nedavno smo imali priliku da se vidimo u jednom sličnom ambijentu. Međutim, rekli su mi da kažem nekoliko rečenica zbog aktuelnosti ovih političkih dešavanja unutar vlasti u Zeničko-Rogojskom kantonu. Ja nemam, vi me dovoljno već poznajete, nisam uobičajio komunicirati na način na koji ću evo, komunicirati ovih 5 minuta. Međutim, nisam odolio da ne počnem sa jednom pričom. Dakle, neodoljivo me ova aktuelna politička situacija podsjeća na jednu i šaljivu i poučnu priču. Naime, jednom seljaku se razbolila krava i on je otišao da traži pomoć kod nadriljekara. Nadriljekar mu je kazao, evo ti ove trave, stavi ove trave u 2 kante sa vodom i stavi jednu prednju desnu i zadnju lijevu nogu krave u te kante, pa će njoj biti bolje. On je došao sutra kod tog nadriljekara i kaže, njoj je samo gore. Kaže, hajde sad zamijeni prvu lijevu i zadnju desnu. Pa je on to uradio, preko sutra dolazi, još joj je gore, kaže, ona je bolest. Hajde pokušaj sa prve 2 noge. Naravno, 3. dan je došao, kaže, moja krava je krepala. Kaže on, njemu šteta, imao sam još nekoliko kombinacija. Dakle, zbog čega me ova priča, vjerovatno ste već prepoznali, podsjeća na ambijent u Zeničko-Rogojskom kantonu. Dakle, i ovdje je tijesnom većinom pobijedio SDP na zadnjim općim izborima. I odlučio je da ide u vlast s nama. Pa smo mi skupa s njima napravili vlast. Nakon godinu i par mjeseci oni su odlučili da promijene kante i onda su izabrali nove partnere. Evo sad najnovija dešavanja, pratite i vidite da oni hoće da sad da smijene svog premijera i svojih nekoliko ministara jer nisu zadovoljni njihovim radom. Pitanje je koliko još ovaj kanton može izdržati promjena ovih kanti i koliko još ova vlast ima prostora da radi ovo što radi. Ono što naši zastupnici u kantonalnoj skupštini, koji uzgred odlično rade svoj posao, kada ih kritikuju, jedino što oni imaju kao protuargument je da kažu vi ste nam ostavili takvu situaciju. A vi ste ovdje svjedoci i svjedoci su građani Zeničko-Rogojskog kantona. Da mi jesmo u vrijeme alijanse imali potpuni haos. Imali nešto ovako kao što sad imamo. Zatekli smo deficit od 40 miliona konvertibilnih maraka, zatekli smo 3 neisplaćene plaće. I tada je vijest, kao što je sada vijest, da se dijele plaće budžetskim korisnicima u Zeničko-Rogojskom kantonu. To je bila normalna stvar u onih 8 godina u kojima smo mi kormilarili brodom u Zeničko-Rogojskom kantonu. Sada je nepoznata sintagma kapitalna ulaganja. Vi koji dolazite s terena, znali ste šta su to kapitalna ulaganja i svake godine očekivali da nešto iz programa kapitalnih ulaganja kantonalne vlade stigne u vaše selo. Da li put, da li vodovo, da li škola ili slično, to je postalo nepoznato zadnjih nekoliko godina. Odnosno, otkad je SDP na vlasti, otkako je ključna politička partija u kantonu. Nepoznata je sintagma suradnja sa sindikatima, pregovori sa predstavnicima budžetskih korisnika. Ono što jesmo, svašta smo očekivali, najmanje smo očekivali da se tako ponašaju prema socijalnim partnerima, kako ih oni nazivaju. Dakle, ja ih evo i ovom prilikom pozivam, naši zastupnici ih pozivaju, da kada govore, kada se pravdaju zbog situacije u kojoj su nas doveli, da kažu koliki deficit, odnosno suficit, je Miralem Galijašević ostavio Fikretu Prevljaku. A koliki Fikret Prevljak sada ostavlja deficit svom nasljedniku? Koliki deficit je Amra Babić, ministrica financija, ostavila kandidatu za ministra i ministru iz Saveza za bolju budućnost, ovom Isakoviću? Tada ćete vidjeti ko je onaj ko zna kormilariti kantonom
a ko je onaj koji samo mijenja kante i čeka da se desi ono što se desilo ovom jadnom seljaku. Ova situacija u Zeničko-Dobojskom kantonu do alijanse, za vrijeme alijanse, poslije alijanse i do SDP-a, do ovog saveza, najbolje potvrđuje našu tezu da je samo sa SDA jača BiH. Mi imamo prostora da se popravljamo, tjerajte nas, tjerajmo se da se popravljamo, ali i ovakvi kakvi jesmo, daleko smo bolji od svih ostalih. Hvala vam.